Rusko ministarstvo spoljnih poslova je više puta isticalo da bi oružje poslato u Ukrajinu moglo da završi u rukama nacionalista i terorista. Isporukom oružja u Ukrajini zemlje NATO-a se igraju sa vatrom, rekao je Nikolaj Kobrinec, direktor odjeljenja za panevropsku saradnju u ministarstvu spoljnih poslova Rusije. Nikolaj Kobrinec u intervju za RIA Novosti izjavio da je 40.000 vojnika NATO-a trenutno u stanju pripravnosti da jačaju istočno krilo alijanse. Još više zabrinjavaju vojne isporuke iz zemalja NATO-a u Ukrajinu, igraju se sa vatrom, rekao je Kobrinec. Rusko ministarstvo spoljnih poslova je više puta isticalo da bi oružje poslato u Ukrajinu moglo da završi u rukama nacionalista i terorista.